الله أكبر الله أكبر. Stari Muhammed sallallahu alaihi wasallam bio čovjek koji najviše se trudi i zalaga za uspostavljanje mira i sigurnosti među ljudima. Izučavanje islama i podučavanje islamu ne može također da se ostvari osim ako je potpuna mir i sigurnost. Jedno od najvećih iskušenja je da čovjek nema sigurnost i mir. Posljedni Allahov poslanik i njegov rob, neka je na njegov Allahov salavat i selam, na njegova čista, častna, plemenita porodica, na njegove drugari ashabi, na tabi'ini i na sve ljudi koji će ga slijediti vo dobro do sudnjega dana, a zatim na osnovu dešavanja vo islamski svet, a i vo cev svet uopšteno, po posljednjih 10 godina se potvrđuje jedna istina koja se nalazi na mnogu mesta vo Allahova knjiga Kur'an. A tija je da je od najvećih blagodati koje Allah dav ljudim mir i sigurnost. Vrlo je važno da se prisetime na veličina ove Allahove blagodati. Blagodati sigurnosti i mira. Naročito ako ni oja naređuje Allah vo Kur'an pa veli ja ejuhellezina amenu. O vi koji vjerujete, uzkuru ni'metallahi alejkum, setite se Allahove blagodati prema vama. Bez ikakve sumnje, mir i sigurnost vo život se od najvećih Allahovih blagodati. A na oja ukazuje ajeti koje spominje sigurnost i mir vo različite forme. Ibrahim alejselam, predvodnik muvahida, molif Allaha za Meka i njeno stanovništvo, a vo svua dova otpočnav tražeći od Allaha da ga učini Meka sigurnom zemljom. Pa veli, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ جَعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا. I kada Ibrahim reče, gospodaru moj, učini ovu zemlju sigurnom. وارزق اهله من الثمرات من امن منهم بالله واليوم الاخر. I obskrbi njeno stanovništvo plodovima onoga od njih ko bude vjerovao u Allaha i sudnji dan. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila. Allah reče, a onoga ko bude nevernik daću mu da uživa neko vrijeme. Thumma attaruhu ila azabi nar. A zatim ću ga prisiliti da uđe u kaznu vatre, wa bi'sal masir, a ružno je to boravište. Ibrahim alejhiselam vo ovaj dova, draga braćo, moli Allaha da ga učini Meka i nezino stanovništvo sigurne i da ima mir. Tija znači da on traži od Allaha Meka da ga zaštiti od zlikovci, od ratoj, od nemiri, od propadanja zemljišta, od potopi i tako dalje. Molif Allaha za sigurnost i mir pre opskrbe i hrane i imetka i jahalice. Obratite pažnja. I voja ajet, vovaja dova se najđa golemi šaret, a tija je da je sigurnost i mir važnije od opskrba i od hrana. Ako je zemlja sigurna, ako vo nja ima mir, ljudi će bidet u stanju i vo mogućnost da radit, da privređujet, da putujet, da se krećet. Ali ako nestane vo nekuje mesto blagodat sigurnosti i mira, sve oja nabrojeno vo tija mesto vo dati trenutak prestaje. Blagodat mira i sigurnosti Allah go spominje i vo sura El Ankebut. Pa veli, أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا. Zar oni ne vide da smo mi harem Meke učinili sigurnim? وَيُتَحَطَّفُ نَاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ. A ljudi oko njih bivaju kidnapovani. Osećajet ratoj. أَفَ بِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ. Zar da veruju u neistinu, a da poriču Allahovu blagodat? I voj ajet Allah podsjeća stanovništvo Meke, pošto je sura Mekanska, koji još ne poveruale u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na blagodat sigurnosti Meke.
miravo Meka, dok ljudi oko njih doživljavaju ratoj, ubistva, otmice i tako dalje. I mi smo svedoci da Meka ne doživljavala ratoj. Osim malove trenuci, možda jedan den i tome slično. Ili nekoliko dana. Zašto? Zato što Allah ga učina sigurnom zemljom. Nakon poslanstva Muhameda sallallahu alaihi ve sellem, isti slučaj biv so Medina. Najveći zadatak ljudi na zemlja i jedini uzrok našeg postojanja je da obožavame Allaha, da uspostavljame na zemlja Allahova vera, da uspostavljame džuma i džemat, da se uspostavlja hađ svake godine, da se pozivaje ljudi koji još ne poveruje u Allaha da poveruje. Ništa od ovoga ne može da se ostvari osim su sigurnosti mir. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem biv čuje koji najviše se trudi i zalagav za uspostavljanje mira i sigurnosti među ljudi. Tija i ostvari uz Allahova pomoć i podrška na najispravniji način i najsigurniji način, a tija je što on se trudi dake ljudi osnuje najglavniji temelj, a tija je ostvarivanje teuhida ke njivo njihove srca. Nakon toga, nakon što izgradiv vo ljudi, vo zajednice teuhid, Allahova jednoća, nastupi mir, koja kasnije ću spomeneme vo uzroci mira i sigurnosti. Vjerovjesnici svi skupa znali da je mir i sigurnost od najvažnijih faktora za uspostavljanje ibadeta Allahu. I ovome je podučiv Allah koji je praćav narodi da pozivaje vo islam, da pozivaje narodi vo obožavanje Allaha. Na jedno drugo mjesto Ibrahim veli, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ جَعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا. I kada Ibrahim reče, gospodaru moj, učini ovu zemlju sigurnom, وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَنَعْبُدَ الْأَصْنَامُ, i zaštiti me i moje sinove od toga da obožavamo kipove, vova jadova velid mu fesiri. Pogledajte kako Ibrahim ponovo dovi za sigurnost pre zaštite od toga da obožava kipove. Zašto? I vo nesigurnost može da se ostvari neobožavanje kipova, normalno. Tija nije naređena uvek, ali tija potpunije i bolje se ostvaruje kada je čovjek miren i kada je siguran. Jusuf a.s. znav za važnost ove blagodati, pa od kako Allah uzdignav na najbolje mesto na Dunjaluk, vo Misr, vo današnji Egipat, i kad mu došle njegove roditelji i braća, gim rekov, udhulu Misra inša Allahu, aminin. Uđite u Misr, današnji Egipat, ako Allah tedne kakve, sigurni. Jer vlizanje vo nekoa zemlja, ako ti nemaš sigurnost kakov hajr će imaš od vlizanje i vo putovanje vo taja država. Također, kad sakav Allah da prati Musa a.s. faraonu, najvećem tagutu tog vremena, nasilniku, zlikovcu, mudrimu, sakav Allah da mu pokaže najveći ajet koji će mu go dade. I mu veli Allah Musi a.s. o Musa, frli go svoj štap i on se pretvori vo hitra, brza zmija. Ljudska priroda je takva da se plaši od zmije. Musa se povukov i odstupiv. Gledajte Allah što mu veli, draga braću. Mu veli, ja Musa, aqbil wala tahaf. O Musa, priđi i nemoj da se bojiš. Inneke minel aminin. Ti si zaista od kakvih? Sigurni. I nakon što će ti kaže Allah da siguren, onda nema strah da priđe i da go fati, to je stab ponovo nakon što se pretvori vo zmija. Mi smo žive svedoci što se dešava so zemlja koja izgubi mir i sigurnost. Sve vo taja zemlja se blokira i parališe. Svedoci smo velikih nazadovanja islamskih država koje doživele teške ratoj. Svedoci smo što pretrpile sve naše braća i sestre vo tija države, od gubljenja imetka, gubljenja roditelja, gubljenja poroda, dece, gubljenja svojih muževa. I nakon toga život vo nesigurnost i vo nemir jako utiče na tija deca, na njihov razvoj, na njihova psiha, na njihovo obrazovanje. Sigurnost i mir se blagodat od Allaha
koja direktno utiče na najveće islamske ibadeti, obredi. Ne može da se očekuje da se uspostavi hadž, jedan od najvećih znakova islama, bez sigurnosti i mira. Šta više, verit učenjaci, šart, uslov za obavljanje hadža je sigurnost. Ako nisi siguran na tvoje putovanje i nema mir, ti si slobodan taj godina da ne ideš na hadž. Ne može da se uspostavi namaz, vođemat, na način kakov nije propisan. Na najlepši način, da ti ja bide vo mesdžidi, da ti ja bide vo džemat, da ti ja bide potpun namaz, osim vo stanje sigurnosti i mira. Ako nestane sigurnost i mir, Allah odmah ni dav druga solucija, a tija je skraćivanje namaza na dva rekata. Obavljanje namaza hodajući, jašući. Skraćivanje namaza kaj je u pitanju borba na Allahov put i tako dalje i tako dalje. Izučavanje islama i podučavanje islamu ne može također da se ostvarit osim ako je potpuna mir i sigurnost. Allah, draga braćo, ne podučava i na drugi način vo Kur'an za važnost sigurnosti i mira. Da je tija zaista, ali zaista jedna od najvećih blagodati na zemlja. A tija je na način da Allah spomnav iskušenja so koje će ne iskušava. Pa veli, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Mi ćemo vas zaista dovoditi u iskušenja sa nečim od straha. I prvo Allah spominje strah. Što znači, jedno od najvećih iskušenja je da čovjek nema sigurnost i mir. Nakon toga veli Allah, وَلْجُعِ وَنَقْسِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَثَمَرَتْ, i sa nečim od gladi, od gubljenja imetka, duša i plodova, čovjek može da se strpi na glad i na manje imetka i na manje plodoj. Ali pogledajte kako Allah na prvo mjesto spominje iskušenje straha. Što koristi mnoštvo imetka ako čovjek ne je siguran, ako nema mir? Što će mu koristi? Vo stanja nesigurnosti i nemira, ljudi zaboravaju u stvari na svoj imetak i što posjeduje i gleda da spasi sebe i svoja porodica. Nakon što smo vidjeli da je blagoda sigurnosti i mira zaista jedan od najvećih blagodati Allaha koji njih dav na dunjaluk, će spomenemo najvažnije uzroci sebebi koje dovodit do sigurnost na zemlja. Nesumnjivo, najveći uzrok mira i sigurnosti na zemlja, a zatim i na ahiret, je uspostavljanje Allahove jednoće teuhida. Uspostavljanje vere samo jedinu Allaha radi. Jer Allah učiniv da mir i sigurnost nastupajet vo mesta kje ne mu sečini kufr i širk. Na mesta kje što se obožava on jedin jedini uzvišeni. Kad se odazove ljudi i potvrdi Allahova jednoća, Allah će im dade mir i sigurnost. I ovo je od najvećih ajeta koji će go citiram svega dokaz za ovaja stvar. Da je teuhid najveći sebeb za mir i sigurnost na dunjaluk. Veli Allah, وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا صَالِحَاتِ. Allah je obećao, pazite Allah što veli, Allah je obećao onima koji veruju od vas i koji čine dobra dela, لَيَسْتَحْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَحْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, da će ih postaviti na vodeće mesto da upravljaju zemljom, isto kao što je postavio na vodeće mesto one pre njih. وَلَيُمَكِنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ أَلَّذِي إِرْتَضَى لَهُمْ, i da će im omogućiti veru sa kojom će on biti zadovoljan. Što još? وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, i da će im strah zameniti sigurnošću. Dobro, oje vernici što će rabote, يَعْبُدُونَنِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا, oni će mene obožavati i ništa mi neće pripisivati, neće mi činiti širk. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, ako bude nevernik nakon toga, takvi će biti zaista fasici. Takvi će zaista biti fasici. Ljudi činite Allahu širk i kufr i sakaj sigurnost. Se molit mrtvem i sakaj sigurnost. Činit sve vrste kufrova i sakaj sigurnost. Pogrešno je se misli da je sigurnost, da se sigurnost ostvaruje samo jedino ako vo nekuje mesto nema rat. Ne je tija samo sigurnost. 3 godine, draga braćo, skoro pune, vidime kroz što go sme prošli zbog jedna bolest. Ala puštim na cev dunjalu, jedna bolest, nema sigurnosti. Nema mira.
uskomešanost i tako dalje. Mnogo mesta vo svet ne se sigurne zbog toga što se svake sekunde plaši da ne se aktivira vulkan. On živi vo strah. Mnogo mesta vo svet nema je sigurnost zbog mnoštvo zemljotresi, zbog mnoštvo poplave, zbog mnoštva propadanja i tako dalje i tako dalje. Najbolje na dobro uzvraća Allah. On ne stvoriv, pa ako mu bideme poslušne, ako mu bideme poslušne, će ni dade mnogo više od onoga što radime, jer je on latif, blag prema svoje roboj. Aqulu qavli hada, wa astaghfiru Allah li walakum, فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد Drugi veliki uzrok za sigurnost i mir je zahvala Allahu na blagodatima. I kad će nestaneke ljudi, šukr Allahu, zahvalivanje Allahu, nastupa Allahova kazna. Strah, glad, nemiri, ratoj. I pogledajte Allah što veli za jedno karije, za jedan grad, za jedno naselje. Go navodi u Kur'an kao primjer. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّ Allah navodi kao primjer jedno mesto, jedan grad koji je bio siguran i smiren. Gimdavšo sigurnost u mesto to. يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ U tom gradu dolazila je obskrba sa svih strana. فَكَفَرَتْ بِيَنَعُمِلَا Pa su zanegirali Allahove blagodati. فَأَذَاقَهَ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُعِ وَلَخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ Pa im je Allah dao da okuse glad i strah zbog toga što su radili. Slično ovome Musa rekao svojemu narodu, jer poslanici najbolje znale što nastupa nakon okretanje od zahvale Allahu na blagodati. Pa im veli, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ Vaš gospodar je rekao, ako mi zahvalujete, ja ću vam zaista povećati. وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي شَدِيدٌ A ako negirate, zaista moja kazna je žestoka. Sljedeći golem uzrok nakon kojeg nastupa mir i sigurnost je uspostavljanje Allahovog zakona i život po njegu. Ljudi ne može da shvatit ili neće da priznat da je tako da za samo 23 godine svog poslanstva poslanik sallallahu alaihi ve sellem uspostavio Allahov zakon na zemlji. Draga braćo, ne bili u pitanju vekoj. Ti je samo 23 godine. A nakon toga nastupim na zemlja mir i sigurnost, kakva zemlja ne vidjela do toga, niti će vidi nakon toga. Ti je bila sigurnost na zemlja za koja svedoči sve moguće istorije. Pa neku je ili mamit, neće da priznajet, a neku je skrivajet taja činjenica, taja istina. Zadnji uzrok koji će spomenem, a normalno da ga ima još mnogo, za nastupanje mira i sigurnosti je naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Ljudi deneska, vo naše vreme, većina Allahove zabrane ge kršit i ge smatra je halalom. Većina zabranjene stvari se radit. Najgoleme harami postanale ke narodi halal. Se prenosi od Seleme ibn Abdillah el-Hatmija, pa on od njegovog oca da rekov, rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve selleme, men asbeha minkum aminen fi sirbihi. Mu'afen fi jasadihi indehu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya ko osvane od vas siguran u svojoj porodici zdravog tela sa hranom koja mu je dovoljna za taj dan kao da mu je ceo dunjaluk dat. Ovaj hadis je hasan, dobar. Pogledajte kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem veli za čovjeka koji osvane sa bajlevo svoja porodica siguran, ne se plaši od ništa, ne se plaši od nikogo, od nikakva opasnost i da pritom pri sebe bide zdrav i da ima hrana za toj den kao da mu je dat čitav dunjaluk. Insan kad se razbudi sa bajle,
a ne je siguran za sebe i za svoju porodicu, kakvog stanja on može da bude? Zabrinutog, uplašenog, ne zna što će go strefiti Asabajli njego i njegova porodica. Zato, draga braćo, ova je blagodat sigurnosti i mira je zaista od najveće Allahove blagodati prema nas. Molim Allaha, gospodara svih svjetova, da sve muslimani i muslimanke i njihove porodice, naše porodice, ga učini sigurnim i da im dade mir u mjesta kešo živit. Molim Allaha, gospodara svih svjetova, da ni